Dobar dan i dobrodošli na utakmicu 9. kola između ekipa Viki Mobile i ekipa Akumenix. Domaća ekipa nastupa u sledećem sastavu. Radivojević, braća Miljušković, Tošić, Eror, Cvetković, Mitrović, Ružić. Za gostujuću ekipu nastupa Kaljević, Petrović, Usiljević, Tasić, Borović, Spasojević, Spasojević, Luković i kapitan Repić. Sudije na današnjoj utakmici su Joksimović i Perović. Molimo vas da ustanete da poznajemo himnu Republike Srbije. Thank you.
Thank you.
Ruke gore, ruke gore! Dobre, dobre!
Deda! Slobodno, idi slobodno, ne! Ej, deda, na prvom idi bre, jače, slobodno, svaki put dobijaš faul, bro! Svaki put je faul, brate, slobodno idi u njih, brate! Thank you.
baš ide. Bravo. No!
Hrvatskoj.